Pre samog sletanja aviona, Slavica je rekla da je to prvi dan ostatka njihovog zajedničkog života i sreće. Kako kaže, nada se da se nijednoj majici tako nešto nikada neće dogoditi. Deca su stigla na Beogradski aerodrom u organizaciji Ministarstva spoljnih poslova Srbije, a Slavica kaže da je za tu neizmernu sreću zahvalna ministru Ivici Dačiću i ambasadoru Srbije u Iranu Draganu Todoroviću. Dačić je poručio da je srećan što je završena epopeja 4 godine dugih razgovora i da je zahvalan iranskom ministru spoljnih poslova koji je lično intervenisao da se problem reši. Tako da posle svih tih višegodišnjih apela najzad je dočekan taj srećan trenutak i nadam se da je sad mogu da se okrenu nekim drugim pitanjima svakodnevnog života. Dodao je da je decu dopratio ambasador Srbije u Iranu Dragan Todorović jer drugačije nije moglo. Dačić je rekao i to da je vlada uz odobrenje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića želela da pomogne na svaki način, pa i da pošalje svoj avion, ali da to nije bilo moguće i da se sve završilo uz posredovanje iranskog ministra spoljnih poslova. Bivši suprug Slavice Burmazović, Turčin, odveo je 3 dece bez majčine dozvole 2015. godine u Tursku. Prvostepenom presudom suda deca su u martu 2016. godine vraćena majci, ali je on uprkos zabrani napustio teritoriju Turske i otišao s decom u Iran. Posle 4 godine od otmice i više od 3 godine od pravosnažne presude Turskog suda na osnovu dogovora ministra Dačića i ministra inostranih poslova Irana, Muhameda Zarifa, deci je omogućeno da se vrate majci Slavici Burmazović.